Poštovani gledalci, pozdravi iz sportske hale Jezero u kojoj će se odigrati revanš utakmica četvrt finala rukometnog kupa u kojoj će se sastati Kragujevački, Radnički i Beogradski Partizan. Dakle, na delu će biti rivali koji su se u prvoj utakmici sastali pre tri nedelje u Beogradu na Banjici i taj meč završen je nerešenim ishodom 26-26 koji održava u nadi obe ekipe da je moguć plasman u narednu rundu, odnosno završni turnir kup takmičenja. Partizan u ovom duelu u sastavu sa brojem 2 Aleksandar Pilipović, broj 3 kapiten Vanja Ilić, 5 Stevan Sretenović, broj 7 Milomir Radovanović, broj 13 Matija Pižurica, broj 17 Mihajlo Radojković, broj 23 Nemanja Živković, sa brojem 24 Lazar Kukić. Broj 27 nosi Aleksa Maksić. Broj 31 Uroš Pavlović. 32 Luka Radović. Broj 34 Igor Mršulja. Broj 66 Dejan Dakić. Sa brojem 70 Milan Ćućuz. 73 Slobodan Pavić. I sa brojem 93 Mijajlo Marsenić. Trener ekipe Nenad Maksić. Radnički Partizan ovim duelom nastavljaju svoju seriju u pauzi između dva dela sezone. Odigrali su dve prijateljske utakmice. Oba ta meča dobili su crno-beli, doduše minimalnom razlikom. Već sam rekao, u prvom meču kupa bilo je nerešeno 26-26, sledi revanš, a potom i dva meča u okviru play-offa rukometne Superlige Srbije. A kragujevački tim u ovom duelu nastupit će u sastavu sa brojem 5 Dejan Pralica, broj 8 Miloš Prodanović, 9 Aleksandar Janićijević, 10 Aleksandar Gugleta, 11 Davor Basarić, 12 Janko Gemaljević, 15 Ivan Mošić, 16 kapiten ekipe Dušan Petrović, 17 Đorđe Spasić, 20 Ivan Milinčić, 21 Strahinja Simić, 24 Veljko Davidović, 33 Bojan Tomić, 77 Ivan Šmigić, 85 Aleksandar Bosić, 88 Slobodan Ervaćanin i sa brojem 89 Ivan Rajičević. Trener ekipe Bojan Milentijević. Upravo šef stručnog štaba Kragujevčana imao je nekih problema i nedoumica u okviru ovog meča. U timu nema golmana Nenada Lekića. Takođe, Bojan Tomić je dobio neugodnu povredu zbog koje će pauzirati, odsustvovati nekih četiri nedelje. To su prognoze na osnovu izvršenih pregleda. Tako da će bez Tomića Radnički početi i nadmetanje u play-offu rukometne Superlige, u kojoj će se šest timova boriti za titulu novog prvaka Srbije. Sudije na ovoj utakmici su iz Kosovske Mitrovice. Taj par čine Goran Kovač i Srđan Milosavljević. Delegat Rukometnog saveza Srbije je Jovan Jovanović iz Niša. Dakle, bile su to one uvodne napomene. Da podsjetim samo da je iz Radničkog debitantska sezona u Seha ligi. Kragujevčani su u tom premijernom igranju ostvarili dve pobjede, jedan nerešen ishod. I sad se sigurno stigle dragoceno iskustvo kroz utakmice sa u ovom trenutku jakšim klubovima sa područja bivše Jugoslavije, Mađarske i Belorusije. I očekivanje su upravo da će ti mečevi pomoći sada kada je to najpotrebnije, kada se kragujevački tim nalazi u borbi za šampionsku titulu, a svakako i za trofej u kupu. Kragujevčani u sezoni u kojoj obeležavaju 50 godina rada i postojanja su upravo kao ambiciju postavili osvajanje makar jednog trofeja, prvog u klubskoj istoriji. Prva prepreka na tom putu, Beogradski Partizan, pre svega jedna mlada ekipa, jako, jako neugodna. Imali su to prilike da u tim prijateljskim mečevima osete i rukometaši Radničkog. Kažem, dva puta su crno-beli u prijateljskim mečevima uoči drugog dela sezone pobeđili, kako na svom terenu, tako i ovde u sportskoj hali Jezero. Ali Radnički je u prvom meču za kup u većem delu susreta bio u vođstvu na momente i 4 gola prednosti su imali na svom kontu igrači Radničkog.
U posljednjim trenucima šut Raičevića sa krilne pozicije nije to bila baš tako povoljna pozicija. Zaustavljen od strane Čučuza, time je i definitivno postalo jasno da će taj prvi susret završiti se bez pobednika. A sve spremno za početak revanš Mekša. Prvi napad na utakmici imaće Radnički u prepoznatljivoj crvenoj sportskoj opremi. Pokreće na golu kapiten Dušan Petrović. Na desnom krilu Gugleta. Desni bek je Bosić, srednji bek Dejan Pralica, na levom beku Prodanović, na levom krilu Rajičević i na pivotmenu Novajlija. Davor Basarić, igrač koji je došao iz Niškog Železničara, debitovao i u nacionalnom timu u januaru ove godine. Očekuje se da i dalje bude pod pažnjom selektora naše reprezentacije Dejana Perića. U ovim trenucima napad Radničkog ide preko Bosića. Pralica, Prodanović, Pralica, Bosić, još jednom Pralica, Prodanović, Rajičević, Pralica, Prodanović, Bosić, spuštena lopta za Gugletu, začula se i sudijska pištoljka, 9 terac za Kragujevčane, prvi minut igre u toku. Krenuli su navijači Radničkog i sa podrškom, sa tribina, evo prvo pogotka, Aleksandar Bosić, 1-0, vođstvo Radničko posle 50-ak sekundi igre. Pratit ćemo sada i prvi napad Partizana. Za crno-bele pokušali su na golu Milan Čučuz. Trenutno igra u prekidu. Potom na levom krilu sabranjen tri kapiten Vanja Ilić. Na levom beku je Stevan Sretenović. Potom tu su još kao pivotmen Mijajlo Marsenić, organizator igre Igor Mršulja, na desnom beku je Mihajlo Radojković i na desnom krilu Slobodan Pavić. Pokušao je i prekršajem zaustavljen Igor Mršulja, 9 terac za Partizan. Nastavak akcije gostujućeg tima. Nezgodna lopta za Sretenovića. Evo prve odbrane koje je upisao Dušan Petrović. Zanimljam se desno krivo u timu Partizane Nemanja Živković. A promašaj sada sa krilne pozicije Ivana Rajičevića. Ostaje 1-0 vođstvo domaćeg tima. Drugi minut, prvo poluvremena u toku. Nov napad za goste. Sretenović. Mršulja, Radojković za trenutak, Živković, Radojković, Mršulja, Živković, Sretenović iz velike daljine, zahvati ovu loptu Golman Petrović, ali nije uspeo i da spreči donos, završi u mreži 1-1, treći minut u toku, po jedan pogodak Aleksandra Bosića, odnosno Stevana Sretenovića. Da kažem da bilo koja pobjeda jednog od rivala vodi na finalni turnir među četiri najbolje ekipe koje će odlučivati o pobjedniku kup takmičenja. Ima se tu dosta kalkulacije. Ukoliko se utakmica završi nerešenim rezultatom sa manje od 26 postignutih golova, dalje će Radnički. Ukoliko bude ishod na kraju bez pobjednika, a postigne se više od 26 golova, u narednu rundu će Partizan i treća opcija u slučaju igre bez pobednika. Dakle, ukoliko se sutra završi sa onih 26-26 koliko je bilo pre tri nedelje u Beogradu, igraće se produžeci, pa i ako tada ne bude pobednika, onda će se pristupiti izvođenju sedmeraca. Mršulja za prvo vođstvo crno-belih. Prošao je kroz odbranu Kragujevčana. 1-2, četvrti minut u toku. Bosić, Pralica, Prodanović, Pralica, Bosić, Pralica, Prodanović, Basarić, Prodanović, Bosić. Marsenić je prekršajem zaustavio ovaj napad domaćih. Izveden je već deveterac. Pralica, Bosić.
skok šut sa zadrškom, izmigoljava se ova lopta Čučuzu. Drugi pogodak Bosića, 2-2. Počeo je teći peti minut. Prekršaj je zaustavljen. Prodorni mršulja. Žuti karton za Ivana Milinčića. Defanzivca u redovima Radničkog. Nastavak akcije crno-beli. Ponovo mršulja. Sretenović. Dobar izlazak Basarića. Još jedan deveterac za goste. Sretenović, mršulja. Radojković, mršulja. Sretenović. Radojković, mršulja. Ispala mu je lopta, ali uspio je da dođe do nje. Ne potom i da prođe pored Milinčića. Još jedan deveterac za Partizan. Šesti minut je počeo teče, nerešeno je 2-2. Neprecizna akcija, Gugleta je došao do lopte, Milinčić. Sporo se pridodaje ostali igrači u crvenim dresovima. Dva minuta isključenja za jednog od igrača Partizana. Za mršulju. Dakle, situacija u kojoj će Radnički imati prednost igrača više na terenu u napadu za drugo vođstvo na ovoj utakmici. Bosić, Pralica, Prodanović, Pralica, Bosić, Prodanović, Gugleta, Bosić, odlično je uposlio Basarića i prvi pogodak Novajlije u redovima Kragujevčana, 3-2. Dva pogodka Bosića, jedan Basarića. Ojačao je Radnički tu poziciju na liniji 6 metara. Osetio se bar u drugom delu taj odlazak Nemanje Grbovića, prvog strelca Kragujevčana, koji je bio nezadrživ i za timove u SEHA ligi. Kao što je poznato, reprezentativac Crne Gore je posle Crvene zvezde Radničku karijeru nastavio u Mađarskoj. Deveteraz za Partizan, Radojković. Sretenović prema Marseniću. Novi prekrišaj. Sretenović. Odbranio je Petrović. Njegova druga odbrana. Ostaje 3-2 vođstvo Radničkog. Milinčić. Pralica. Pokušaj da proigra Gugletu. Potom bio veoma borben. Sačuvao loptu i time nastavio napad Radničkog. Prodanović. Rajičević. Prodanović. Pralica. Bosić. Pralica. Partizan je umeđu vremenu kompletirao svoje redove. Istekla je vremenska kazna isključenja za mršulju. Pokušao je sada Prodanović. Našao se u sendviču između Marsenića i Radojkovića. Deveterac za Radnički. Bosić. Pralica. Prodanović. Sa zemlje. Vešto je to učinio Miloš Prodanović. Prvi gol. I prvi put dva gola prednosti na ovoj utakmici u 8. minutu. 4-2 vođstvo Radničkog. Nov napad sada za Partizan. Mršulja. Radojković. Sretenović. Ulazi levokrilni kapiten Partizana na crtu, a kroz odbranu domaćih prošao je Radojković, smanjio na 4-3. Počeo je teče 9. minut u prvom poluvremenu. Radnički ponovo u napadu. Prodanović. Pralica. Bosić. Pralica. Basarić. Bosić. Prodanović. Pralica. Prodanović. Miloš Prodanović, drugi gol. Izinačio se sa Bosićem. 5-3. Vidjet ćemo, može i Radnički da
ovoj fazi sačuvao sada gola prednosti. Radojković, problemi sa loptom, nastavit će se akcija crno-belih, još jednom Radojković, zaustavlja ga Rajičević, 9 terac za Partizan. Radojković, Sretenović, Radojković, prekršaj sada Prodanovića, još jednom će to biti 9 terac za goste. Ispala je lopta Radojkoviću, da vidimo ko će do nje. A lopta je ipak za Radnički. Ima li kontre? Guglet ide napred. Sam je na polovini crno-belih i izgubio loptu. Sada prilika za Partizan, koju je iskoristio Stevan Sretenović. Njegov drugi gol. 5-4. 10. minut. Još uvek i jedni i drugi itekako u igri. Pravica organizuje napad Radničkog. Prodanović. Prekršaj sada Basarića. Želi da napravi što bolji blok Prodanoviću. Sretenović. Radojković na uručenje za Marsenića, ali na kraju lopta kod Živkovića. Izaći iz igre Radovanović, kako bi stupio svoje mesto Mršulji, crni beku i organizatoru igre u redovima Partizana. Sretenović, Mršulja, Radojković između dvojice, zaustavljen, nije mogao da prođe. Pored njega su bili Rajičević i Bosić. Mršulja, Sretenović, treća odbrana Petrovića. Čuva Radnički prednost. Minimalno u ovim trenucima, 5-4, Bosić za Gugletu. Činilo se da je tu akciju zaustavio Vanja Ilić, međutim lopta će ponovo pripasti rukometašima Radničkog. Pralica. Prodanović. Pralica. Bosić, Pralica, Prodanović, Bosić, Prodanović, majstorski, Dejan Pralica, prvi pogodak i treći put plus dva za Radnički, 6-4, na isteku 12. minuta, Mršulja, Radojković, Sretenović, Radojković. Grešku korac ima. Lopta za Kragujevački tim. Evo prilike da se možda i prvi put dođe do plus 3. Pralica. Bosić. Gugleta. Bosić. Pralica. Prodanović. Pralica. Bosić, Pralica, lagano ide ovaj napad Radničkog, čeka se sigurna pozicija. Aleksandar Bosić, treći gol, 7-4. Ovo je najveća prednost u dosadašnjem toku susreta. Dejan Dakić je na golu Partizana zamenio sada Čučuza. Ostaje i dalje 7-4 u 14. minutu. Napad za Kragujevčane. Prodanović. Pralica. Bosić. Prodanović. Rajičević. Pralica. Siguran sada Ivan Rajičević. 8-4. Sasvim razumljivo. Time outom reagovali su sa klupe Partizane, pre svih trener Nenad Maksić.
vaše dobro. Dunav osiguranje. Istekla je prvi minut odmora, zatrašen sa klupe crno-belih posle vođstva Krgojakšana 8-4 ostvarenog u 14. minutu prvo povremena. Napad za Partizan. Mršulja, Radojković, Živković, Mršulja, Marsenić, pravovremeni prekršaj Ivana Milinčića, nastavak akcije gostiju, Mršulja, Radojković, Mršulja, Radojković, Sretenović, silovito od strane Sretenovića, treći pogodak, smanjuje na 8-5, bližimo se sredini prvog poluvremena. Po tri gola za sada, Aleksandar Bosić u Radničkom, odnosno Stevan Sretenović u Partizanu, tri odbrane upisao je Dušan Petrović. Pet jedan sada odbrana Partizana, sa Ilićem kao tim najistorenijim igračem. Prodanović, spoljni deo mreže. Ostaje 8-5. Mršulja, Radojković. Mršulja, Živković. Beto Pavić, dosta slični brojevi Pavića i Živkovića. Deveterac za crno-bele. Mršulja, Radojković. Na kraju u strelce se upisao prvi put Vanja Ilić. Sada serija od dva vezna pogotka igrača Partizana. Smanjili su na 8-6. 16. minut u toku. Prodanović. Pralica. Bosić, Pralica, Prodanović, silovit u svom karakterističnom stilu, Miloš Prodanović, i on je sada nakotio tri gola, 9-6 je, dva minuta isključenja, čini mi se za Basarića, upravo tako. Debi Davora Basarića u dresu Radničkog. Imao je Basarić prilike da u ovoj sezoni u okviru Superlige Srbije odmerava snage sa timom iz Beograda. I jasno da dosta dobro poznaje njihov sistem igre, kako u odbrani, tako u napadu. Partizan s igračem više. Sretenović pogodio je od ovog trenutka najefikasniji akter meča, četvrti pogodak Sretenovića, smanjio je vođstvo Radničkog na 9-7. Još minuti 40 do povratka u igru Basarića. A fizioterapeut domaćeg tima Igor Mitrović primoran je da ukaže pomoć Rajićeviću, posljedica jednog od malopređašnjih duela sa igračima Partizana, pridigao se, nastavit će sa igrom. Bosić, Gugleta, Pralica, Prodanović. Za sada lopte
ne idu na krilne pozicije kada je napad Radnička u pitanju. Doduše, Rejčević je postigao jedan pogodak, ali kao bek sa te pozicije pokuša sada Rejčević i iznudio sedmerac. Lepa akcija u kojoj su učestvovali Bosić, Guglet, na kraju lopta pomalo srećno došla do Rejčevića koji je to znalački znao da iskoristi i iznudi najstrožu kaznu. Dejan Pralica i Milan Čučuz. Jednu intervenciju upisali smo Čučuzu za sada. Siguran Pralica, njegov drugi gol. 10-7. Još 50 sekundi do povratka Basarića. Sretenović. Radojković. Sretenović. Radojković. Mršulja, Radojković, dvojni blok ga je zaustavio. Došla je lopta do Gugleta, do Guglete i pogađa desnokrilni napadač Radničkog, njegov prvi gol, vraća plus 4 i to u situaciji kada Radničko još uvijek nije kompletan, da stvari budu bolje za Kragujevčane, isključenje zaradio Slobodan Pavić, drugi igrač Partizana, koji je isključen na 2 minuta, 5-5, još 15 sekundi, potom će Radnički imati prednost igrača više. Mršulja, Radojković, Sretenović, Radojković, Mršulja, Sretenović, odbrana Petrovića, ostaje plus 4, 6-5 sada, bar kad je brojčano stanje igrača na terenu u pitanju. Pralica, Prodanović, Pralica, Bosić, Gugleta, Bosić, zaustavio je napad Mihajlo Radojković, Rejčević, Prodanović, Pralica, Gugleta, Bosić, pogodio je Aleksandar Bosić. Četvrti gol, 12-7, prvi put 5 gola viška za Kragujevčane, 19. minut u toku. Radnički u seriji pogodaka, koja je rezultirala tim najvećim vođstvom u dosadašnjem toku meča. Žuti karton pokazan je Milošu Prodanoviću. Nastavit će svoj napad crno-beli izvođenjem 9 terca. Još 13 sekundi pa će biti kompletniji, u gri će se vratiti Slobodan Pavić. Od Marsenića će krenuti nova akcija. Mršulja, Živković, Mršulja, Sretenović, Mršulja, Živković, Sretenović, Mršulja. Partizan kompletan od ovog trenutka, sa zemlje je pokušao Sretenović, šesta odbrana Petrovića. 20. minuti u toku, 12-7 vođstvo Radničkog. Mršulja, Živković. Novi deveterac za Partizan. Još jedan će morati da se prebriše podloga na kojoj se igra. Gerd Flor. Podloga koja je bila obavezna tokom nastupa kragujevačkog tima u regionalnoj SEHA ligi. Nastavak akcije gostiju.
Živković. Mršulja. Promašaj. Lopta za Golobana Petrovića. Ostaje 12-7. Prodanović. Rejičević, Prodanović. Pralica vraća se u igru. Najefikasniji u redovima Radničkog četvorostruki strelac Aleksandar Bosić. Evo ga posjedu lopte. Gugleta, Bosić. Pralica, Prodanović. Pralica, Bosić. Gugleta, Pralica. Bosić, Prodanović. I još jednom Aleksandar Bosić. Peti gol, 13-7. Sada će i Luka Radović među stative u timu Partizana. Slab učinak do sada golmana crno-belih. Mršulja, Živković. Uporan je Živković, stvorio je poziciju za Radovanovića. 2 minuta isključenja za Ivana Rejičevića. Po 2 isključenja za sada na obe strane. Basreć i Rejičević u timu Radničkog, odnosno Mršulja i Pavić kod ekipe Partizana. Ući u igru Đorđe Spasić, koji je propustio poslednji meč u SHL ligi sa Tatranom. Razlog je bila zadobijena povreda u duelu sa Zagrebom. Evo sada u prilici da odmeni isključenog Rajičevića. 13-7, 22. minut u toku. 5 golova Bosića, 3 puta strelce upisao se Prodanović, 2 puta je učinio Pralica, a po jednom Kugleta, Basarić i Rajičević, 7 odbrana Petrovića. Na drugoj strani 4 pogotka Sretenovića, po jedan gol za sada upisali su Ilić, Radojković i Mršulja. Samo jedna intervencija, i to Milana Čučuza, kada su golmani Partizana u pitanju. Nastavak utakmice. Bosić. Gugleta. Bosić. Pralica. Izlazi Ilić na Prodanovića. Gugleta. Greška Aleksandra Guglete. Izgubio loptu. Ilić. Lako rešao ovu situaciju. Kapiten Partizana Vanja Ilić. Njegov drugi gol. 13-8. 22. minut. Još minuti 15 sekundi pa će Radnički biti kompletan. Pralica, Gugleta, Spasić, Bosić, Pralica, kroz šumu ruku prošao je Dejan Pralica, nije to bilo ni malo nežno. I sada time out, trener Bojan Milentijević. Letuj, zimuj, kao student putuj širom sveta. Budi deo đačke ekskurzije i sa sobom ponesi najlepše uspomene. Novi vidici kroz nove predele. Otkri ih jer su skriveni samo za tebe. Malo poviše Zelengore. Index, Index, Tours. 331-534. Garantovano najpovoljnije. Za vaše dobro. Dunav osiguranje. Drugi time out u toku prvog poluvremena. Dakle, posle trenera Maksića to pravo iskoristio je i Bojan Milentijević, ali u znatno povoljnijem trenutku kada njegov tim ima vođstvo 13-8. Nastavit će akciju sa igračem manje. Usled isključenja Rajičevića. Dvadeseti treći minut u toku.
Čekamo znak arbitra da se nastavi sa igrom. Bosić, Šmigić po prvi put u postavi Kragujevčana. Prodanović. Bosić. Iz daljine pokušao je Prodanović, prva odbrana golmana Luke Radovića. Sada nešto izmenjena i postava Partizana u ovom napadu. Živković sa levo krila. Njegov prvi gol. 13 prema 9. Dva pogotka postigli su igrači Partizana sa igračem više. Za koju sekundu Radnički će biti kompletan. Ovog trenutka ušao je Davor Basarić, zauzit će svoje mesto na liniji 6 metara. Šmigić. Bosić. Prodanović. Gugleta. Bosić. Šmigić. Za Basarića, prozre njegovu nameru. Radović vezao dve odbrane. Da li je Partizan konačno pronašao raspoloženog golmana u ovom meču? Radovanović. Živković. Radovanović. Kukić. Sretenović. Kukić. Radovanović. Sretenović. Zaustavljen između Basarića i Guglete. Nešto manje od 6 minuta do kraja prvog poluvremena. Sretenović. Ispala je lopta Radovanoviću. Uspeo je da sačuva svoju mrežu Dušan Petrović, njegova osma intervencija. Ne uspeva Basarić da prihvati loptu. Kontra za goste, prejaka lopta za Ilića. Na vreme je osetio opasnost i golman Petrović. Šmigić. Još jednom lopta na pravi način, ne dolazi do Davora Basarića. Na semaforu ostaje 13 prema 9. Na levom krilu će sada zaigrati Pilipović. Ilić. Radovanović. Živković. Sretenović. Pilipović. Sretenović. Dobra odbrana Kragujevčana. Pre svega Basarića u duelu sa Mijailom Marsenićem. Žuti karton pokazan je treneru Radničkog Bojanu Milentijeviću. Nastavak akcije gostujućeg tima. Radovanović, Ilić. Problemi sa organizacijom ovog napada. Ilić kombinuje sa Marsenićem. Predsednik Mijailo Marsenić, njegov prvi gol. 13 prema 10. Tri vezana pogotka crno-belih. U 26. minutu sveli su zaostatak za domaćim timom na 3 gola. 13-7 bilo je u 21. minutu. Šmigić. Bosić, Šmigić. Prodanović spušta loptu za Rajičevića. Efektno, drugi pogodak Ivana Rajičevića. Prekida tu seriju gola Partizana, 14 prema 10. Pilipović, Sretenović, Ilić, Radovanović, Ilić. Deveterac za Partizan. Radovanović. Ilić. Lukav udarac Vanje Ilića. Treći gol. 14-11.
Napad za Krgoje Akčane organizuje iskusni Ivan Šmigić. Bosić ponovo ne prolazi to proigravanje za Bastarića, ali ovoga puta usled prekršaja nad novim pilotmenom Radničkog. Manje od 3 minuta do kraja prvog poluvremena ovog susreta. 14-11 trenutno vođstvo Radničkog. Prodanović, Bosić. Izblokiran Aleksandar Bosić, ali došla lopta do Guglete. Promašaj sada sa krilne pozicije. Reprezentativca, zapravo sada posle dolaska Bastarića, jednog od dvojice reprezentativaca Radničkog. 14-11 i dalje, napad za Partizan. Ilić, Sretjanović, Ilić. Lopta ponovo za Partizan. Ilić. Veliku borbu vodili su Marsenić i Aleksandar Bosić. Znatno korpulentniji Mijajlo Marsenić. Umesto Bosića sada u igri Ivan Milinčić. Minuti 55 sekundi do kraja prvog poluvremena. Čovjek traje prekid. Kako bi se prebisla podloga. Nastavak napada Partizana. Radojković. Sretenović. Radojković. Silovit prodor Radojkovića. Njegov drugi gol. 14-12. Minut i pol do kraja prvog poluvremena. Sada u postavi pregovaračkog tima Veljko Davidović na neobičajnoj desnokrilnoj poziciji u ovom napadu. Bosić, Davidović, Bosić. Sa dva pivotmena Radnička u ovim trenucima. Lopta za goste, lopte za goste. Spetljali su se pregovarački rukometaši. Poslednji minut je počeo da teče. Ilić, Radojković, Živković, Radojković, Sretenović, Ilić, Radojković, Ilić, Sretenović, spoljni deo mreže, za trenutak svi zastavi, mislim da se radi o pogotku. 14-12. Vjerojatno poslednji napad za Radnički u prvom poluvremenu. Pralica. Bosić. Gugleta. Bosić. Pralica. Prodanović. Basarić. Prodanović. Pored same stative. Ponovo će morati izvede u loptu golman Radović, čini je to van terena prvi put, ali u međuvremenu oglasila se i sirena. Dakle, posle 30 minuta igre u revanš utakmici četvrt finala nacionalnog kupa, Radnički Partizan 14-12.
poštovani gledalci, slikom smo ponovo u sportskoj hali Jezera u Kragovicu. Očekujemo početak drugog poluvremena, revanš utakmice, četvrt finala rukometnog kupa Srbije, duel između Radničkog i Partizana. Posle 30 minuta igre, 14-12, vođstvo domaćeg tima. Radnički je gotovo celokupno prvo poluvreme proveo tako što je bio u vođstvu, doduše u četvrtom minutu crno-beli su vodili 2:1, i to je bio jedan jedini put kada su imali prednost. Najveću razliku Radnički je ostvario u 21. minutu, kada je imao 6 golova viška, kod rezultata 13:7. U domaćoj ekipi najefikasniji sa 5 golova je Aleksandar Bosić, 3 pogotka postigao je Miloš Prodanović, 2 Rajičević, koliko i Pralica, i po jednom predstavljenju bili Gugleta i Basarić, 8 odbrana, golmana i kapitena Dušana Petrovića. U Partizanu 4 gola Sretenovića, 3 je postigao Ilić, 2 Radojković, po 1 Živković, Mršulja i Marsenić, 2 odbrane Luke Radovića, 1 Milana Čućuza. Prvi napad u nastavku meča za Partizan, ostaje Luka Radović na golu za crno-bele, tek u finišu on uspeo da veže dve intervencije, što prethodno nije pošlo za rukom Čućuzu, odnosno Dakiću. Na levom krilu Pilipović, na levom beku je Sretenović, organizator igre u trenucima Ilić, na desnom beku Radojković i na desnom krilu Živković, odnosno na liniji 6 metara, najviši igrač u redovima crno-belih Mijajlo Marsenić. Što se tiče Radničkog, Petrović među stativama, ova odbrambena formacija u sastavu, Gugleta, Basarić, Milinčić, Rajičević, Prodanović i Pralica. Lopta za Radnički, nisu uspeli crno-beli da iskoriste prvi napad u nastavku, Gugleta, zaustavio je to proigravanje Ilić, Živković, sve sam uradio, sada Živković, njegov drugi gol, 14:13, na isteku 31. minuta. Poslednji put gol prednosti Radnički imao u 10. minutu kod vođstva 5-4. Pralica, Bosić, Prodanović. Prekršaj nad Milošem Prodanovićem. 9 erat za Kragujevački tim. Pralica. Bosić. Prolazi Bosić sada i postiže svoj 6. gol, svih 6 iz igre. Vraća plus 2, 15:13. Sretenović. Ilić. Radojković. Sretenović, Radojković, Ilić, preko gola odlazi ova lopta, sačuvao je Radnički u ovom naletu crno-belih vodstvo od 2 gola razlike. Pralica, Bosić, Pralica, Prodanović, Pralica, Bosić, lagano sada kombinuje bekovska linija Kragujevačkog tima, Prodanović, prekršen, zaustavljen Davor Basarić, preko sam došao iz Niškog železničara, dobio raskid ugovora sa sada već bivšim klubom na arbitraži, i kako je istakao na konferenciji za novinare uopće ovog meča, sasvim sigurno ostaće u Radničkom do kraja ove sezone. E sada, ukoliko se dođe do zajedničkog jezika prihvatljivo za obe strane, ta saradnja će se nastaviti i u buduće. 15:13, vođstvo Radničkog koji nastavlja napad. Rajičević, Pralica, Prodanović, Pralica, Prodanović, sam je bio na trenutnoj poziciji, Rajičević, nije to video Prodanović. Potom Sretenović je nepropisno zaustavio Bosića.
svog saigrača Bastarića pogodio Bosić prije kumovog šuta. Uzvećaju gosti. Pokušao je Radojković, iznudio 9 terac za svoj tim. Marsenić sa loptom. Ilić. Sada je na desnom beku Milomir Radovanović. Evo ga sa loptom. Živković. Radovanović. Ilić. Sretenović. Ilić. Radovanović. Ilić. Živković. Sretenović. Dobro se postavio Basarić. Ilić, veoma pokretljiv. Sretenović. Ali ne odustaje od borbe. Iskusni Ivan Milinčić. Sretenović. Deveta, odnosno prva odbrana Petrovića u drugom poluvremenu. 35. minut u toku, 15-13, već neko vreme stoji ovaj rezultat na semaforu. Prodanović. Pralica, Bosić. Pralica, Prodanović. Pralica, Prodanović. Siguran Dejan Pralica. Preuzeo odgovornost u ovom napadu, njegov treći gol. I upravo tri gola prednosti, 16-13. Ilić. Filipović, Ilić. Sretenović odlazi na klupu, umesto njega Kukić. Ilić. Kukić. Ilić. Kukić. Ilić. Lopta za Marsenića, spretno je prihvata. Drugi gol Mijajla Marsenića. 16-14. Bosić. Gugleta. Pralica. Prodanović. Pralica. Prodanović. Lopta za Rajičevića. Bosić. Rajičević. Proigrao je Bastarić i evo drugog sedmerca. Za Radnički prvi je realizovao Pralica. I uz to isključenje za Milomira Radovanovića. Treće isključenje igrača Partizana. Po dva su imala oba tima u prvom poluvremenu. Ponovo će odgovornost preuzeti Pralica na gol Luka Radović. Siguran Dejan Pralica. Četvrti gol, 2-2 Pralica sa linije 7 metara na ovom meču. 17-14 na početku 37. minuta. Kukić, Ilić, Živković. Sada umesto golmana Radovića, Mršulja. Evo ga sa loptom, Filipović. Kukić. Živković. Kukić. Deseta odbrana Dušana Petrovića. Ostaje 17-14. Partizan još minuti 5 sekundi s igračem manje, a na drugoj strani brzi pogodak Miloša Prodanovića, četvrti na ovoj utakmici. Ponovo Partizan na plus 4, 18-14. Baš i u Beogradu s početka drugog poluvremena Radnički je imao plus 4. Taj meč završen je s nerešenih 26-26. Mršulja. Ilić. Mršulja. Sretenović. Mršulja. Filipović. Sretenović. Odbrana 11. po redu za Dušana Petrovića. Gugleta na drugoj strani. Drugi pogodak.
19-14, u trenucima sada raste prednost Partizana, prednost Radničkog, na pravi način iskorišćeno je isključenje Radovanovića. Još 5 sekundi pa će Partizan biti kompletan. Sretenović, Ilić, Živković, vratio se igru Radovanović, stativa i sedmerac za Partizan, prvi na ovoj utakmici. Dušan Petrović će ostati na golu, pokušati da zaustavi izvođenje najstrože kazne odbranom. Aleksandar Pilipović je uzeo loptu. Pogodak Pilipovića. 19 prema 15 u 39. minutu. Bosić, Gugleta, Bosić, Pralica, Prodanović, Pralica, Bosić, Pralica, Prodanović, Rajičević, Prodanović, Bosić, Aleksandar Bosić, sedmi gol. 20 prema 15. Počeo je da teče 40. minut. Sve jača i jača podrška rukometašima Radničkog. Na putu da se ostvari drugi put u klubskoj istoriji, plasman na završni turnir 4 najbolje ekipe u klub takmičenju, što je prigodičenje prošlo za rukom i u prošloj sezoni kada su u polufinalu poraženi od Vojvodine. Sretenović, Radovanović, pa Marsenić, Sretenović, da vidimo sudijsku odluku, bit će isključenja. Bit će isključenja za Rajičevića. Drugo isključenje za Ivana Rajičevića. Nikako da se pomeri sa tom sudijskom odlukom. Krilni napadač Radničkog. 20 prema 15. Nešto više od 20 minuta do kraja meča. Ilić, Sretenović, Pilipović, Sretenović, ne može protiv Petrovića, 12. odbrana. Staju sada na loptu Krgovečki rukometaši. Prodanović, Pralica, Bosić, Gugleta, Prodanović, baš kao i prilikom prethodnih isključenja Rajičevića, u igri Spasić, Pralica, Bosić, Prodanović. Lopta za Partizan, pogrešio je sada Prodanović. Minuti 12 sekundi do povratka Rajičevića. Sada prekombinovao i Sretenović u kontri Miloš Prodanović. Pogodio je njegov peti gol. 21 prema 15. I to sa igračem manje. Podsećam, plus 6 Radnički imao u 21. minutu kod vođstva 13-7. Drugi put na utakmici ostvaruje sada najveću prednost. Pilipović, Sretenović za Marsenića. Na kraju ipak lopta za Partizan. Moraće ponovo da se izvede ovaj prekid. Ilić, Mršulja, Ilić, Mršulja, Pilipović, Mršulja. Za trenutak tu akciju zostavio Prodanović, ali lopta se odbila ponovo od igrača u crnim dresovima. Ilić sam neometan u ovom šutu.
četvrti njegov gol. 21 prema 16 u 42. minutu. Kompletan i Radnički. Po prvi put u igri sada Slobodan Rvaćanin na levom beku. Pralica. Bosić. Pralica. Rvaćanin. Pralica. Basarić. Prekršaj sa malom zaduškom suđen. Nastavak akcije Kragujevčana. Pralica. Bosić. Pralica. Rvaćanin. Oboren je Slobodan Rvaćanin. Deveterac za Radnički. Pralica. Bosić. Novi deveterac za Kragujevački tim. Pralica. Morat će da se šutira. Preti oduzimanje lopte zbog pasive. Odbrana Luki Radovića. Treća po redu. Posle ovog iznuđenog šuta. Ilić. Mršulja. Ilić. I Dušan Petrović na kraju. 13. put u ovom meču. Kontra na drugoj strani. Basarić. Pravo Luku Radovića. Suđen prekršaj nad igračem Radničkog. 44. minut u toku. Bosić. Gugleta. Bosić. Pralica. Rvaćanin. Spasić. Rvaćanin. Pralica. Rvaćanin. Ništa od ovog napada Radničkog. Živković. Nisu se oni Ilić najbolje razumeli. Lopta je ponovo u poslednju igrača Radničkog. 21-16 na isteku 64. minuta. Spasić. Rvaćanin. Pralica. Bosić. Pralica. Rvaćanin. Pralica. Bosić. Gugleta. Rvaćanin. Bosić. Ponovo su sudije podigle ruke. Morat će uskoro da se uputi gradska gol u gostiju. Učen je to Bosić, blokiran. Lopta ponovo za Kragujevčane, out. Pogodio je iz ogromne daljine Slobodan Rvaćanin, upisao svoj prvi pogodak. 22 prema 16, treći put Radnički na plus 6. Filipović, Mršulja. Kukić sada je zamenio Ilića, Mršulja prelazi na srednjeg beka. Kukić, Mršulja. Radovanović, Mršulja. Živković. Sam je na liniji 6 metara bio Radovanović. Njegov prvi gol. 22 prema 17 u 46. minutu. Gugleta, Bosić, Pralica, Rvaćanin, Rajičević, Pralica, Bosić, Rvaćanin. Krajnjim naporom Radović, ali bit će to sedmerac, treći po redu za Kragujevački tim. Odličan prodor Slobodana Rvaćanina. Malo je nedostao da je on sam na efektan način završio ovu akciju. Ovako, treći put na utakmici. Sa 7 metara okči okči Pralica i golman Partizana u ovoj situaciji Luka Radović. I treći put siguran. Dejan Pralica, peti gol. 23
prema 17, 47. minut. Mršulja. Vratit će se među stative Čučus u timu Partizana. Odlučni Milinčić u fazi odbrane. Mršulja. Kukić. Radojković. Trojica igrača. Ostala su, da tako kažem, da leže na terenu. Pridigao se Marsenić, ukazuje se pomoć Milinčiću. Deo terac je suđen za rukometaše Partizana. 23-17. 7 gola je postigao najefikasniji akter u svačnim tokom meča Aleksandar Bosić. Po 5 Pralica i Prodanović. U Partizanu po 4 gola Ilića i Sretenovića. Ponovo će morati da reaguju dečaci koji brišu podlogu. Od 4. aprila krenut će se i sa igrinjem u play-offu Superklubne lige Srbije. Naravno, tu slede novi dueli Radničkog i Partizana. Prvi put u petom kolu, kada će Partizan biti domaćin, a 30. maja u Kragujevcu će ponovo ove dve ekipe odmeriti snage. Uz Partizan i Radnički, još 4 tima, borit će se naslov prvaka. Time out Partizan. Za vaše dobro. Dunav osiguranje. Letuj, zimuj, kao student putuj širom sveta. Budi deo đačke ekskurzije i sa sobom ponesi najlepše uspomene. Novi vidici kroz nove predele. Otkri ih jer su skriveni samo za tebe. Malo poviše Zelengore. Index, Index, Tours. 331, 534. Garantovano najpovoljnije. Istekao je minut odmora koji je pozvao trener Partizana Nenad Maksić. Dakle, rekao sam, Radnički i Partizani u play-offu Superlige Srbije, a tu će biti još i Metal Plastika, Jugović, Spartak, Vojput i Rivo Krgovičana iz ovosezonske SEHA lige, Novosadska Vojvodina, ujedno i branilac šampionske titule. Marsenić odlično je sebi stvorio prostor, postigao treći gol. 23 prema 18, 48. minut. Šmigić u igri sada umjesto Dejana Pralice. Ervaćanin. Šmigić. Bugleta. Ervaćanin. Bosić. Šmigić. Prečka Ivana Šmigića. Marsenić, Kukić. Prolazi Kukić kroz sredinu. A u strelce se upisao Mihajlo Radojković. Dva minuta isključenja za najiskusnijeg u redovima Radničkog, Ivana Šmigića. Četvrto isključenje za rukometaše Krilovečkog tima, od toga dva puta je isključen bio Rajičević, a po jednom Basarić i sada Šmigić. Tri isključenja na drugoj strani Beogradskog Partizana. Gugleta, Bosić, Pralica, Ervaćanin, Pralica, Bosić, Pralica, Ervaćanin, Rajičević. Za Gugletu, Čučus, druga odbrana. Kukić.
Na drugoj strani precizan Pavić. Njegov prvi pogodak. ...23-20 u 49. minutu. Još minut i 10 do povratka Šmigića. Prodanović, pralica. Bosić, pralica, Prodanović, Rajičević. Pokušava Rajičević, ali ne može da prođe pored Radojkovića. Time out, Bojan Milentijević. Vođstvo Radničkog iznose ono i 23-17 u 47. minutu, sada na ulasku u 50. prepolovljeno, dakle serija od 3 gola crno-belih. Radnički još 54 sekunde bez isključenog Šmigića. Bosić, pralica, Prodanović, Rajičević. Kako akcija, nema pogodka. Lopta za golmana Ćućuza. Marsenić. Radojković. Marsenić. Kukić. Ilić. Kukić. Mršulja. Radojković. Pavić. Radojković. Mršulja. Radojković. Pavić. Ostavljen na krilnoj poziciji. Vešto to koristi. Slobodan Pavić. Njegov drugi gol, zapravo dva vezna pogodka ovog napadača, 23-21 u 50. minutu. Gotovo isto jednu situaciju imali smo u prvom poluvremenu, također Radnički tu negde oko 20, tako tačnije u 21. imao plus 6, potom dozvolio gostima da taj zaostatak smanje na svega dva gola. Pralica, novi sedmerac, četvrti. Prethodna tri. Sigurno je realizovao Dejan Pralica. A sada Ivan Rajičević na golu crno-belih, Milan Ćućuz. Ne greši ni Rajičević. Radnički 4-4. Ta linija 7 metra na ovom meču, treći pogodak Rajičevića. 24-21 istek u 51. minuta. Mršulja, Radojković, Mršulja. Radojković. Stativa, lopta kod Pavića. I treći uzastopni pogodak Pavića. 24-22. Napada za Radnički. Prodanović, Bosić. Prodanović, pralica. Bosić. Prodanović. Lopta za golmana Ćućuza. Ostaje plus 2 za domaći tim. Radojković. Siguran Petrović. Pralica je došao do lopte. Rajičević na drugoj strani. Neverovatno. 14. intervencija je bila Petrovića. Šteta što Rajičević nije realizovao kontru. Ostaje 24-22, 53. minut u toku. Radojković.
Pavić, Radojković, Mršulja, Kukić. Mršulja. I još jednom Dušan Petrović, potom Pavić. Nastavlja svoju seriju. ...24-23. Pralica. Bosić. Prodanović. Pralica. Bosić. Prodanović. Pralica. Bosić. Basarić. Odlično se snašao Davor Basarić, njegov drugi gol. 25-23. Biće ovde dosta neizvesnosti još do kraja utakmice. Kukić. Radojković, Mršulja. Pogodio je Mršulja. Drugi put u ovom meču. Smanjio na 25-24. Prodanović. Pralica. Prodanović. Pralica. Bosić. Deveterac za Radnički. Pralica. Bosić. Gugleta. Bosić. Osmi gol. 26-24. 5,5 minuta do kraja. Pobjeda bilo kojom razlikom vodi jednog od rivala na finalni turnir nacionalnog kupa. Mršulja. Radojković. Kukić spušta loptu za Ilića. Kukić. Lopta je okšala prečku. Pripašće golmanu Petroviću. Tačno 5 minuta do kraja. Plus 2 za Radnički. Pralica. Bosić. Pralica. Prodanović. Pralica. Bosić. Pralica. Basarić. Bosić. Prodanović. Pralica. Pogodio je lopta Marsenića, ali suđen je prekršaj nad Pralicom. Deveterac za domaći tim. Prodanović. Pralica. Bosić. Prodanović. Pralica. Siguran Dejan Pralica u bitnom trenutku. Njegov šesti gol za 27-24. Problemi sa loptom za Radojkovića, ali ostala je u posjedu gostujućih rukometaša. Ponovo Radojković. Mršulja. Kukić. Mršulja. Lopta za Radnički. Lopta za Radnički. Prekombinovao je sada Igor Mršulja. Prodanović. Šmigić umesto Pralice u ovom napadu. 3,5 minuta do kraja. 3 gola prednosti za domaći tim. Šmigić. Prodanović. Šmigić. Prodanović. Bosić. Gugleta. Bosić. Prekršen zaustavljen Aleksandar Bosić. Najefikasniji igrač do sadašnjeg toka mekša. Prodanović. Bosić. Na uručenje za Basarića. Prekršaj je sada napravljen nad pilotmenom Krgovačkog tima. 58. minut je u toku. 27-24.
9 erat za Kragujevčane. Šmigić, Bosić, odigli su ruke sudije Goran Kovač i Srđan Milosavljević. Bosić, bez problema, ovaj uposljivljeni udarac zaustavlja Čuču, zali posle ponovo loptu posto igrača Radnik, Šugura Ikšević, Gugleta. Treći pogodak Aleksandra Guglete. 28 prema 24. 58. minut je i dalje u toku. I timeout zatražen sa klupe Partizana. Za vaše dobro. Osiguranje. Letuj, zimuj, kao student putuj širom sveta. Budi deo đačke ekskurzije i sa sobom ponesi najlepše uspomene. Novi vidici kroz nove predele. Otkrij ih jer su skriveni samo za tebe. Malo poviše Zelengore. Index, Index, Tours. 331-534. Garantovano najpovoljnije. Poslednji treći timeout iskoristio je trener gostiju Nenad Maksić u situaciji kada njegov tim zaostaje 4 gola u odnosu na rivala, dakle sve manje nade koja je zapravo samo u teoretskom nekom obliku prisutna u ovom susretu i sva je prilika da će Radnički drugi put u svojoj klubskoj istoriji zaigrati na finalnom turniru 4 najbolje ekipe u okviru kup takmičenja. Lopta za igrače Partizana, 2 minuta i 17 sekundi pre kraja utakmice. Sretenović, Mršulj, odnosno Kukić. Sretenović, Radojković, Sretenović. Moraće brzo se odlučiti na šut igrači Partizana. Sve manje i manje vremena, tačno 2 minuta sada do kraja. Devet terac za tim iz Beograda. Lopta kod Marsenića. Kukić, Radojković, Kukić, Sretenović, Marsenić. Sedmerac za Crnobele. Davor Basarić, za njega ova utakmica završena, isključen je na 2 minuta, njegovo drugo isključenje. Na debiju u dresu Radničkog postigao je 2 pogotka po jednu oba pol vremena. Gemaljević je ušao u igru, pokušat će da zaustavi udarac koji će izvesti Vanja Ilić. Siguran je kapiten gostiju, njegov 5. gol. 28 prema 25. Pralica, Rajičević. Minut i pol do kraja. Prekršen zaustavljen Dejan Pralica. Rajičević. Pralica. Prodanović, Pralica. Rajičević. Bosić. Devet terac za Kragujevčane. Rajičević. Zaustavio ga je Radojković. Poslednji minut je pokušao da teče. I sada timeout i trener Bojan Milentijević.
Dakle, je bio ovo i posljednji timeout na utakmici. 56 sekundi do njenog kraja. 28-25. Vođstvo Radničkog. Vođstvo koje vodi među četiri najbolje ekipe. Omoguće i praktičnu borbu kragujevačkog tima za prvi trofej u klubskoj istoriji. Odbranio je sada Čučić za ovaj šut Rejičevića. Kukić, Marsenić, Ilić. Na vreme je sada reagovao Bosić. Kukić. Petrović, 15. odbrana. Pa potom i 16. 28-25. 25 sekundi do kraja. Sve je rešeno, dakle, u sportskoj hali Jezero. U revanš utakmici četvrt finala Kupa. U susretu između Radničkog i Partizana. Kragujevčani će ostvariti pobjedu koja im je sasvim dovoljna posle nerešenih 26-26 u prvom duelu na Banjici pre tri nedelje. Ostaje samo da vidimo da li ćemo biti konačan rezultat koji je sada na snazi. 4 sekunde do kraja meča. I kraj. Začula se sirena. 28-25 pobjeda Kragujevačkog tima. U čijim redovima sa 8 golova najefikasniji je bio Aleksandar Bosić, 6 puta predsjednik bio Pralica, 5 puta Prodanović, 16 odbrana Petrovića. U Partizanu 5 golova postigao je Ilić, 4 Sretjenović i Pavić. Dakle, poštovani gledalci, bilo bi to sve što se tiče ove utakmice. Ponavljam još jednom, Radnički Partizan, 28-25, Radnički taj tim koji će igrati na finalnom turniru Kupa Srbije.